pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić najavio je danas da povećanje penzija i plata u javnom sektoru neće biti simbolično, ali će zbog očuvanja fiskalne ravnoteže biti u manjem procentu od onog koji fiskalni prostor dozvoljava. Vučić je na preskonferenciji rekao da će povećanje plata obuhvatiti oko 360.000 zaposlenih u prosveti, zdravstvenim radnicima, vojnicima i policajcima i socijalnim radnicima. On je istakao da je ideja vlade da povećanje ne bude onoliko koliko fiskalni prostor dozvoljava, jer želi da osigura javne financije, a i kako je dodao, neće biti ni onoliko koliko nas MMF ograničava. Šefica pregovaračkog tima Srbije sa Evropskom unijom Tanja Miščević izjavila je da akcioni plan za sprovođenje prava nacionalnih manjina, koji je deo akcionog plana za poglavlje 23, mora biti donet do kraja 2015. godine. Prvi nacrti treba da budu što pre gotovi kako bismo imali dovoljno vremena da ih ispravljamo i dalje radimo na njima. Nudim svaku pomoć eksperata Evropske unije do kojih mi možemo da dođemo, rekla je Tanja Miščević na sastanku radne grupe za izradu tog dokumenta u Palati Srbije. Prenosi Beta. Pomoćnik ministra pravde i predsedavajući radne grupe Čedomir Backović kazao je da su najvažniji predlozi za izradu plana odnose na oblasti obrazovanja, zapošljavanja, zdravstva, kulturnih prava i medija. U četvrtak 30. jula u periodu od 9 do 10 časova u Staroj Pazovi bez napona će biti trafostanica Boris Kidrič 2, a u periodu od 10.30 do 11.30 bez napona će biti trafostanica Ivo Lola Ribar 1. Po zakonu o zaštiti potrošača, a u cilju boljeg funkcionisanja čistoće u ovom javnom komunalnom preduzeću, od pre nekoliko dana uvedena je nova linija u call centru. Pozivanjem broja 0800-322-320 građani mogu da se od 7 do 15 časova informišu o radu pojedinih službi ili da postave neka pitanja, eventualno primedbe, izjavio je direktor Jovica Gagrica. Sve se ovo radi kako bi se izašlo u susret građanima, a poziva stalno ima i uglavnom se odnose na informacije oko odnošenja smeća, funkcionisanja groblja, uređenja naselja, svega što je u nadležnosti čistoće. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj dobio je još jednog psihijatra koji će od septembra raditi u Novoj Pazovi. Dr. Biljana Maksimović se vratila sa specijalizacije iz oblasti psihijatrije i počinje sa radom 7. septembra, rekao je za Radio Televiziju Stara Pazova direktor dr. Aleksandar Omerović i istakao da će psihijatri raditi naizmenično u Staroj i Novoj Pazovi, tako da će psihijatrijska služba biti na raspolaganju pacijentima tokom celog dana. Po prvi put takmičenje u lovu soma na bućku biće organizovano u subotu 1. avgusta na Dunavu u Novim Banovcima kod restorana Dunavska terasa. Banovačka bućka ima za cilj očuvanje tradicionalnih vrednosti, edukaciju mlađe populacije na temu šta je bućka i čemu služi, a ujedno je i ekološka akcija jer sva ulovljena riba se vraća u vodu, apelujući se na očuvanje ribljeg fonda i zdrav odnos prema reci pod sloganom Uhvati i pusti. Takmičenje će trajati od 6 do 12 časova, posle čega sledi merenje ulova i proglašenje pobednika kao i dodela nagrada. Svi zainteresovani mogu da se prijave putem telefona 069-115-3969. Ovu manifestaciju organizuju zajedno Udruženje građana Volim Banovce iz Novih Banovaca i Udruženje građana Evropski centar Dunav iz Zemuna. Posle završetka Banovačke bućke sledi bućkanje nizvodno do Zemuna, a sutradan 2. avgusta takmičare očekuje Zemunska bućka. U nastavku vesti pričamo o temama iz sporta. Fudbaleri Dunava i Starih Banovaca juče su u Beogradu protiv superligaša Rada odigrali prijateljsku utakmicu i poraženi su sa 2:0. Bila je to još jedna provera Starobanovčana u okviru priprema za novo prvenstvo u Srpskoj ligi područje Vojvodina, a fudbaleri sa Banjice su proverili formu pred utakmicu 3. kola Superlige protiv Radnika iz Surdulice.
I dalje pričamo o fudbalu. U Novom Sadu je danas održana konferencija Udruženja klubova Srpske lige Vojvodina na kojoj je doneta odluka da prvenstvo počne 15. avgusta, a utakmice će se igrati u nedelju 16. narednog meseca. Obavljen je i žreb za novo prvenstvo i već na startu u opštinskom derbiju sastaće se u Starim Banovcima Dunav i Radnički iz Nove Pazove, a Omladinac će u Novim Banovcima biti domaćin Bačkoj iz Subotice. Za predsjednika lige izabran je Pavel Roharik, predstavnik Doline iz Padine, kao i komesari za takmičenje, delegiranje sudija i disciplinski sudija. Sutra će biti sunčano i svežije, ali i dalje toplo. Krajem dana i tokom noći uz promjenjivu oblačnost očekuje se veoma retka pojava pljuskova sa grmljavinom, a uz pojačan severozapadni vetar temperatura u daljem padu. Minimalna temperatura 20, a maksimalna dnevna 27 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i doviđenja.